Po novom zakonu usvojenom 2017. godine, žene koje su sposobne fizički, mentalno i finansijski da obezbede adekvatan rast i vaspitanje za dete, su u mogućnosti da ostvare trudnoću uz pomoć doniranih spermatozoida. U Srbiji je jako mali broj transplantacija učinjen zahvaljujući donorstvu. Pristup doniranju organa nekako je zategnut, a kada je reč o donaciji reproduktivnih ćelija, zadrška je još veća, pa čitavom društvu, ministarstvu pa i medijima predstoji osvješćivanje. Od 21. maja u Beogradu svakog radnog dana od 10 do 12, pozivanjem broja klinike za ginekologiju i akušerstvo, postoji mogućnost doniranja reproduktivnih ćelija, odnosno zakazivanja prvog sastanka sa ginekologom koji davaoca dalje upoznaje sa procedurom. U okviru tog razgovora vi biste popunili upitnik koji bi vas na osnovu vaših odgovora i vašeg ponašanja i vaših nekih karakteristika prihvatio ili eliminisao kao mogućeg davaoca. Ako biste vi posle toga i svih tih odgovorenih pitanja i dalje želeli da donirate veše jajne ćelije i ukoliko biste se kvalifikovali na osnovu vaših odgovora, onda se mora da sprovede još jedan sastanak, jedan intervju u kome učestvuje i pravnik i psiholog i ponovo naravno ginekolog i embriolog. Sledi potpuno pravno i psihološko upoznavanje sa posledicama željenog akta. Nakon toga potpisuje se saglasnost za donaciju. Davalac je potpuno anoniman i nema nikakav uvid u to kome se daje materijal, niti ima bilo kakva prava i obaveze, na žalost ili na sreću, prema tom detetu. Davanje reproduktivnih ćelija u Srbiji je, kao i svuda u svetu, na dobrovoljnoj bazi, a čak je zakonom zabranjeno plaćanje, reklamiranje ili kupovina reproduktivnih ćelija. Kod nas je davaocima obezbeđeno potpuno testiranje u trošku fonda, plaćene su im dnevnice i prevoz ukoliko dolazi iz udaljenog mesta. Dakle, čist altruizam, ali više od dve nedelje od otvaranja banke i dalje nema donora. Da, to je tačno. I mislim da to nije ništa ni čudno, ni iznenađujuće, s obzirom da je prvo nova stvar, a drugo da je u pitanju jedna mnogo možda osjetljivija tema nego recimo donirati bubreg ili rožnjaču. Procedura doniranja jajnih ćelija mnogo je komplikovanija i bolnija nego kod doniranja spermatozoida. Podrazumeva stimulaciju koja traje desetak dana, nakon čega se dobija određeni broj folikula iz kojih se dobija zadovoljavajući broj jajnih ćelija, onda se iz tih folikula iglom izvlače jajne ćelije koje se u laboratoriji obrađuju i kvalitetne zamrzavaju za buduću donaciju. Kod muškaraca se reproduktivne ćelije dobijaju masturbacijom. Da li bi donirao reproduktivne ćelije, odnosno spermu? Pa da, što da ne. Ako je ono, kako se kaže, poverljivo i znate to, da, anonimno, da, što da ne. Što da ne. Iako je to bolan proces, pomogli biste nekom svakako, jeste, ali... Jeste, u suštini, znači, pomogla bi nekom i sa tim bila bi zadovoljna. Za to pitanje što me pitate, treba mi još informacije da bih mogla dati odgovor. Sa etičke strane, nikada do kraja, ni u jednom zakonu u svetu, to nije napravljeno idealno. To su specifične situacije i odnosi koji su za naš kraj ipak nekako i dalje strani. Davalac mora da prihvati činjenicu da će imati dete za koje nikada neće znati. Razmišljanje o tome svakako treba da bude prisutno. Za Slobodnu televiziju, Dina Cepenjar.